Kratkim filmom o aktivnostima Ruskog geografskog društva počeo je program kojim je obeležen Dan Ruske federacije i 175 godina postojanja spomenutog društva koje je jedno od najstarijih geografskih društava u Evropi. O istorijatu kao i o monografiji ruskog kulturnog nasljeđa u Srbiji više reči kazao je profesor dr. Miroljub Milinčić, predsjednik Ruskog geografskog društva u Srbiji. Prisutni su sa velikim interesovanjem pratili izlaganje u kojem je obuhvaćen niz zanimljivih podataka vezanih za geografska istraživanja, ekspedicije i postojanje društva. U sklopu programa dodeljene su i nagrade po konkursu Svet bez rata, deca govore, najuspešnijim učenicima. Prvu nagradu stručni žiri dodelio je Teodori Vidić i Milici Petković, učenicama gimnazije Sava Šumanović u Šidu. Tema je bila dok god ima mraka, ima i svanuća. Pisala sam o ratu, složila bi se sa Teodorom da isto tako nisam imala inspiraciju, jer nisam to doživjela, ali sam iz priče čula, tako da sam napisala. Prva nagrada na konkursu, šta ovo za tebe znači? Da li si već učestvovala na ovakvim takmičenjima? Nisam učestvovala, mnogo mi znači, zato što ću dalje isto književnost, tako da mi baš znači to. Zapravo bilo je teško napisati zato što nisam imala inspiraciju jer ja to nisam doživjela. Mogla sam samo da čujem iz priče kroz šta su ljudi se prolazili i da dam svoje mišljenje i zaključak. Drugo mesto na ovom konkursu pripalo je Jeleni Božin i Jeleni Zdjelar, dok su treće podelile Tamara Jevtić i Emilija Zečević. U posljednjem delu programa prikazan je film o Nikolaju Krasnovu, ruskom arhitekti koji je od svog dolaska u Srbiju 1922. godine ostavio značajan trag u urbanističkom izgledu Beograda, ali i brojnih gradova širom Srbije. Ovaj program zajednički su organizovali Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva ŠID i opštinska organizacija Subnora ŠID.